I zvanično je potvrđeno, uprkos štetama uzrokovanim majskim poplavama koje se mjere desetinama miliona maraka, počela je proizvodnja u Magleskom na Tronhajatu. Nakon 97 dana uspjeli smo da saniramo posljedice poplave, znači i da započnemo sa proizvodnjom na glavnoj proizvodnoj liniji. A naš pogon za proizvodnju celuloze i papira se sastoji od tri papir mašine, od te tri uspjeli smo da popravimo dvije, a u septembru mjesecu očekujemo popravku i treće papir mašine od koje će dalje zavisiti pokretanje proizvodnje pogona za proizvodnju vreća, dorade i kartonaže. Radost ovog poslovnog uspjeha iza kojeg su pored uprave i svi uposleni u ovoj kompaniji dijele i stotine kooperanata na Tronhajata. Nisu nakon jednog dana zaboravili. Bez struje, bez vode, u čizmama su u čizmu dolazili i održavali s nama kontakte. Ovaj mjesec, 21. je pokrenuta proizvodnja. Žila kucavica i prevoznicima, i maglaju, i šumarstvima, i Federaciji Republike Srpske. Jednostavno svima pomoć. Proteklih mjeseci upravo je ovakav odnos prema ugroženom stanovništvu na Tronhajatu osigurao status druge majke u Maglaju. Natron Hayat kao najjača firma u ovom regionu zapošljava direktno 900 zaposlenika koji sa svojim članovima porodice čine preko 3.500 znači ljudi koji direktno žive od Natron Hayata. Uzmajući u obzir da sa snabdjevačima i isporučiocima, kad svedete svu sumu, iziđe na 35.000 ljudi koji direktno ili indirektno zavise od Tronhajata. Sve je ovo urađeno bez ikakve pomoći domaćih vlasti. Istovremeno su uposlenici proteklih mjeseci uredno primali plaće, državi su uredno isplaćivani porezi i doprinosi. I na primjeru ove kompanije još jednom su se nažalost potvrdili razlozi zbog kojih je realni sektor nezadovoljan radom viših nivoa vlasti. Ovi nivoji vlasti nisu donijeli nikakve olakšice za ugrožena privredna društva, iako je Privredna komora Zedo kantona još u maju mjesecu sačinila vrlo kvalitetan set mjera, odnosno olakšica, koje su podrazumijevala bržu sanaciju, očuvanje radnih mjesta, a njihova realizacija ničim nije ugrožavala punjenje budžeta. Posljedice neuvažavanja ovih mjera su pored ostalog i izgubljenih 800 radnih mjesta i dramatičan pad svih ekonomskih parametara u Zeničko-dobojskom kantonu. Utoliko je uspjeh Natronhajata veliko ohrabrenje.